Ko je istinski hrišćanin? Hrišćanin koji voli slavu ili zadovoljstvo ili novac nije istinski hrišćanin. Hrišćani treba da trpe osetna lišavanja i podvige kako bi se oslobodili ovih strasti. Svako dobro delo treba činiti s ciljem primanja Hristove blagodati i svetosti. Moliti se s pažnjom jeste dar Boži. Grešnici su neprijatelji Boga od kojih se On odvraća. Istinski hrišćanin je onaj koji je iskreno ispovedio pred Bogom i anđelima za vreme svog krštenja da se odrekao đavola i svih satanskih dela njegovih i koji je dao zavet da će služiti Hristu Gospodu ispunjavajući sve svete zapovesti njegove i na taj način se udostojio da tajanstveno primi skrivenu blagodat Božiju i da je osveti u duhu, to jest da spozna duhom da ju je primio. Čim neko dobije blagodat, istog trenutka se odvraća od plotskih stremljenja, počinje da mrzi svetske pohoti i blagodaću Božijom postaje otporan i mrtav za njih, zbog čega božanske zapovesti Hristove ispunjava sa svakom radošću i usrdnošću, a bilo kakvu telesnu slast ili sticanje ili čast i slavu njegova duša više ne želi, kao da se nalazi van tela i van sveta, kao što kaže Gospod: od sveta niste, je Evanđelje po Jovanu 15.19. Pošto je tako sjedinjen s blagodaću Svesvetog Duha, raduje se uvek i poje: ja se veselim u Gospodu i radujem se u Bogu Spasitelju mome. Psalam 103, stih 34, Evanđelje po Luki 1.47. Ni na koji drugi način niko ne može da postane istinski hrišćanin. Ove tri stvari, slastoljublje, srebroljublje i slavoljublje, porobljavaju čoveka đavolu. I hrišćanin koji se prepušta plotskim strastima više nije Hristov sluga, već je sluga greha i đavola. Isto tako hrišćanin kojeg savladava srebroljublje i koji voli novac više nije hrišćanin, već idolopoklonik, kao što kaže božanski Pavle, podjednako kao što i onaj ko voli ljudsku slavu nije istinski hrišćanin, već neki izvanredni vojnik đavola. Koga savladava ili svaka od sila strasti ili samo jedna od njih u potpunosti, nema opštenja s Bogom, Presvetom Trojicom, Ocem, Sinom i Svetim Duhom. Čak ni ako posti, bdi, spava na goloj zemlji i trpi svako drugo zlopačenje. Čak i ako ima sve znanje i mudrost. Zbog toga prvo treba da bude oslobođen u duhu ovih strasti od strane Hrista Gospoda koji kaže: zaista vam kažem da svaki koji čini greh, rob je grehu, a rob ne ostaje u kući vavek, a sin ostaje. Evanđelje po Jovanu 8.34. Ovaj dom jeste carstvo nebesko. Vidiš li strašnu presudu Spasitelja? Ako vas dakle sin izbavi, zaista ćete biti slobodni. Evanđelje po Jovanu 8.36. Dakle, kad neko bude oslobođen od ove tri strasti, neka peva, neka se klanja slaveći Boga, neka se moli kao onaj koji je već postao istinski hrišćanin i Hristov sluga. On se udostojava velike milosti, jer uistinu koga su porobile one tri tiranske strasti, ili makar jedna od njih, čak i ako bi hteo, ne može sam da ih se oslobodi, zato što je ovo oslobođenje u rukama Isusa Hrista, Sina Božijeg i cara po vlasti, koje je dobio od Boga Oca svog kroz krst i smrt koje je pretrpeo, kao što je sam potvrdio posle vaskrsenja: dade mi se svaka vlast na nebu i na zemlji. Matej 28.28.18. Pribegnimo onda oslobodiocu svih Hristu Gospodu, kao jedinom koji ima vlast upotrebljavajući sve mere za to da se udostojimo oslobađanja od ove tri strasti. Počnimo da postimo, da se molimo i dajemo milostinju, kako bi Bog video da iskreno želimo slobodu, da je usredno tražimo čineći takva dela radi nje i kako bi nam, vidjevši to, darovao željenu slobodu, On koji želi milost. Znak ovakve slobode jeste mržnja prema onim strastima.
takva da ih se onaj koji se oslobodio gnuša kao mrskosti, koja mu je odvratnija od svake materijalne mrskosti. Jer dobro je delo pevati, moliti se, postiti, bdeti, davati milostinju, držati se u poniženju, postati ništa radi Hristove ljubavi. Međutim, vidimo mnogi od naše braće koji su se uzaludno trudili i trude se čineći takva dela. I očigledan je uzrok ovoga. Pošto je sva ljudska priroda nakon prestupanja prve zapovesti postala truležna i smrtna i zbog toga slaba i nemoćna, sklona svakom zlu nerazumnosti, kako je moguće da se ona sama po sebi oslobodi razvraćanja u pomislima svojim, kad je ovo razvraćanje u njoj postalo na izvestan način prirodno? Međutim, kako može da se oslobodi? Ako bude postio, bdeo, molio se, preduzimao svaki trud i podvig i delio svoje imanje siromašnima samo sa ciljem da se udostoji oslobođenja razvraćanja u pomislima silom Gospoda našeg Isusa Hrista, jedinog oslobodioca, koji je zbog toga i došao u svet kako bi uzeo grehove sveta. I ko posti, moli se, trudi i čini svako drugo dobro s ciljem da ga Hristos oslobodi, naravno da će biti oslobođen. Ispoznaće svog oslobodioca i zablagodarit će mu, smirit će se i pokoriti pred nepobedivom silom Hrista Gospoda. Ako ne živi životom po Hristu, s takvim ciljem uzelu će se truditi i preći će u drugi život kao siromašan i nesrećan hrišćanin. I mi treba da znamo da su sav podvig đavola i demona i sve njegove spletke koje pravi svakom hrišćaninu usmereni na to da seju među hrišćanima nerazumevanje ovoga i neznanje o tome kako ne bi znali pokazani cilj, već držali u mislima da mogu da se spasu sami posredstvom dobrih dela koja čine. Demoni često čak pomažu i molitvama, milostinji i postovima i bdenjima i svim drugim dobrim delima kako bi ih oni koji ih čine činili bez cilja koji smo naveli, držeći svejedno u mislima da čine pravo dobro i kako bi kroz to ostali neizlečeni od strane Hrista, jer je istini zakon Hristov da sam Hristos ne može da izleči onoga ko nije spoznao svoju bolest, ko ne zna lekara i ne traži ga. Dakle, dobro je delo, kao što smo rekli, post, milostinja i ostalo. Dobro je tugovati zbog grehova kako svojih sobstvenih, tako i svoje braće. Također plakati s onima koji plaču i radovati se s onima koji se raduju. Međutim, sva ova dela, dostojna hvale i divna, ne služe ničemu i uzaludno propadaju ukoliko onaj koji ih čini ne postane zajedničar u svetosti Božjoj. Jer sva dobra dela treba da se čine sa ciljem, kako kaže apostol, o onima koji se udostojavaju da ih Bog kazni kao sinove, da ih Bog kažnjava na korist da postanu dobitnici svetinje njegove. Jevrejima 12.10. Ukoliko neko nije zajedničar u svetinji Božijoj, uzaludan je trud njegov, uzaludna je vera njegova, naročito kad nema mogućnosti da čini ova dobra dela na doličan način, po zakonu i zapovesti Božijoj, bez pomoći Isusa Hrista, Boga našeg. A onaj ko se nezakonito podvizava, ne venčava se kako određuju božanski zakoni. A zakon je da se ova dela čine u tajnosti, sa svakim čuvanjem i paženjem pred licem jedinog Boga, kako ni leva ruka ne bi znala šta radi desna. A šta je desno i šta je levo? Slušaj, desno je kad hrišćanin ispunjava ono što je zapovedio Hristos sljedećim rečima. Kada svršite sve što vam je zapoveđeno, govorite, mi smo zaludne sluge jer učini smo što smo bili dužni činiti. Luka 17.10. Međutim, da li je moguće da se bilo kada nađe čovjek koji bi učinio sve što je bio dužan da učini? Neka bi učinio sve što je bio dužan da učini ili deo toga. Ko je mogao da učini to bilo kada sam po sebi, svojom sopstvenom silom, ne budući prvo ukrepljen tajanstveno božanskom silom Hristovom? Ko čini bilo kako dobro bez Hrista, avaj njemu i delu njegovom? A levo je kad neko čineći ono što treba da čini, misli da je zbog toga dostojan velike časti od Boga.
Takav nikad neće biti zajedničar u svetinji Božijoj, čak ni posle takvih podviga i takvog znoja i teško njemu posle smrti. Koji su znaci koji bi pokazivali da je neko dobio blagodat Božiju? Kad je neko bezgnevan, kad nije oskrnavljen telesnim slastima, kad je tih i krotak, ima smirenje zajedno s nezlobivošću i sastradavanjem, s ljubavlju prema bližnjima, čistom i nelicemernom verom u Boga, nesumnjivom i čvrstom, tako da za njega može da se kaže verova Bogu i primi mu se u pravdu. Rimljanima 4.3. I ko nema ovakve znake blagodati Hristove, bez sumnje čini svoja dela kako bi ga ljudi proslavljali. Neka i kaže da ne traži ljudsku slavu, on kao i protiv svoje volje biva hlapljiv prema njoj, jer gdje nema Hrista, tamo su demoni, a gdje su demoni, ispravne pomisli se izvrću i razvraćaju. Kao što za vreme noći lete šišmiši, tražeći sebi hranu, tako i demoni zajedno sa svojim prvencem, načelnikom tame, đavolom, za vreme ovog života, razvraćenog i pomračenog, trče i po zemlji, po vazduhu i po svim mestima koje su pod nebom, u jednom trenutku se prenoseći s mesta na mesto, jer su demoni po prirodi mislene tvari. Ovo svako može da shvati sudeći po tome kako deluje naš sopstveni ljudski um, koji kad je video da jednom, neka je to i daleko i nalazi se na velikom prostranstvu, misleno obleće sve za tren bez obzira na to što je vezan ploću. Evo zbog čega za istinskog hrišćanina biva nemoguće da uznosi um svoj ka Bogu, da razmišlja o božanskom, da besedi sa sve blagim gospodom i da posredstvom takvog svetlog sećanja i umne molitve prima od Boga prosvećenje i blistanje, ako nije zapečaćen blagodaću Svetog Duha. Čim đavo vidi da um, duh hrišćanina, nema pečat blagodati Božije i da je nago od nje, a želi da pređe misleno kroz vazduh i vine se ka svevišnjem Bogu kako bi besedio s njim posredstvom molitve i molio ga za grehove svoje, bez straha staje nasuprot njega na putu kojim se penje i kao da mu govori: kud si krenuo, nesrećniče? Kako smeš da prolaziš po mestima koja su moje vlasti? Ja sam vladar tame, ja sam dobio ime svetodržca i na čelu sam onih koji mudruju o svetskom i mudruju svetski. Ja sam knez ovog razvraćenog sveta, vazdušni car Satana. Još nisi izašao iz moje vlasti, još te nije Hristos preselio iz oblasti đavolje ka Bogu. Dela apostolska 26.18. Zato kao moj podanik moraš da razmišljaš o mom i da tražiš moje. A evo šta je moje: plotska pohot, nepravda, zloba. Prvo sam ti sve to pokazivao i dokazivao kako je to dobro i ti si video da je tako, okusio si, iskusio i nasladio se. A kud si sada krenuo? Zar ti možeš da se popneš na nebo? Ostaje ovde, dole u svetskim nečistotama i gresima. Upravo zato je napisano: niko ne može Isusa Gospodom nazvati osim Duhom Svetim. 1. Korinćanima 12.3. Može se pretpostaviti da hrišćanin ne sme da se moli i slavoslovi Boga ako njegov um nije prvo zapečaćen i ako se ne osveti božanskom blagodaću, kako se ne bi pokazalo kako spolje stoji pred Bogom, a misleno tvori dela đavola kao njegov sluga i zbog toga postaje još nečistiji, zbog takvog dela neprijatelj još više počinje da vrši nasilje nad njim, navodeći ga na veliko zlo, čas posredstvom gneva, čas posredstvom plotske pohoti, na koje se ustremljuje s većim neuzdržanjem. Ako neko ušavši u bolnicu da dobije izlečenje zbog svoje nerazumnosti, gorima i opasnijima u njoj čini rane svoje, naravno da bi mu bolje bilo da uopšte ne ulazi u nju. Međutim, kako da ostaneš bez molitve? Tesno i bez jednog i bez drugog. Primi marljivost na sebe kao podvig da budući ispraviš i izlečiš svoj um kako ne bi bio u opasnosti da padneš u gore ako budeš pevao, slavoslovio Boga i molio se, ne ispravivši se i ne izlečivši se prvo, jer nije moguće da nečisti um stoji pred Bogom, makar se i vidjelo da jedan pred njim stoji telom i moli se ustima.
i uopšte nema nikakve mogućnosti da istinski slavoslovi Boga sam po sebi, već to čini blagodat Hristova koja se useljava u nas. Ona slavoslovi i pesmoslovi Boga i moli se u nama. Kad ljudi vode među sobom razgovor, znaju o čemu se govori. I oni koji govore znaju šta govore, i oni koji slušaju razumeju ono što čuju. I bilo bi očigledno nerazumevanje kad onaj ko besedi s drugim ne bi imao dužnu pažnju. Međutim, ako stojeći pred Bogom, besedeći s njim i moleći mu se, čovjek ne obraća punu pažnju na ono što govori, kako može da gaji nadu u spasenje čak i onda kad dugo vremena provodi u svojoj molitvi i slavoslovi Boga danju i noću s takvom nerazumnom nepažnjom i misli da se moli Bogu i da ga slavoslovi onako kako treba. Jer tako, kakvu pažnju treba da pokazujemo kad besedimo s Bogom, ako smo pažljivi kad govorimo s ljudima o svetskim ispraznim delima? Iz onoga što je rečeno, svako može da shvati šta znači da đavo misleno vrti um čoveka koji pati od ove teške bolesti. Zato takav i treba pre svega da preduzme u svojoj duši svaku marljivost, da se postara da za nju nabavi duhovni lek, isceljenje, kako bi Isus Hristos, jedini lekar duše i tela, vidjevši takvu njegovu marljivost i trud, izlečio tako veliku njegovu nemoć. I ako to ne učini tako uzaludno i beskorisno, poje psalme i čita molitve Bogu. Zato ko se moli nepažljivo, neka počne da jeca i plače što tako čini. I neka se ispravi, neka zaboravi da misli da se ikada molio. Ako pak ne zaplače, ne počne da tuguje zbog svoje nepažnje, kakvu nadu spasenje može da ima? Reči pisma kažu: ne priliči slavoslov usnama grešnika, Sirah 15.9. I on to ne govori o bezbožnicima i nevernima, jer kako će se nevernik moliti Bogu kojeg ne zna? Već zbog toga što zna Boga i veruje u njega, samo je nečasti zbog svojih zlih dela i neprijatelj Boži zbog grehova. Kao što dobar, mio i lep predmet privlači ljudske poglede, a predmet ružan i odvratan primorava ljude da skreću pogled na drugu stranu kako ga ne bi vidjeli, tako i pohvala, slavoslovlje i molitva grešnika primoravaju Boga da odvraća svoje oči od njega kako ga ne bi vidjeli, zato što se samo ustima moli, a umom i srcem besedi s predmetima svojih grehova i strasti koje kako su ranije gospodarile nad njim, tako ga i sada čvrsto drže svojim rukama. Jer nije moguće da neko tvoreći molitve Bogu ne razmišlja o neumesnom i sramnom ako se ne bi prvo združio s Bogom posredstvom pokajanja i ispovesti. Združivanje Boga s dušom jeste njeno skriveno posećivanje od strane Boga. I kao znak da je blagodat Božija posjetila dušu, služi to ako se ona moli sa strahom i strahopoštovanjem, ako stoji na molitvi pristojno, ima veliku pažnju prema onome zašto se moli, jer niko ne može Isusa nazvati gospodom osim Duhom Svetim, 1. Korinćanima 12.3. Zbog toga su oni koji se ne mole na taj način još uvek daleki od Boga. Neka su jereji i duhovnici, neka su učitelji naroda i njegovi zastupnici pred Bogom. Ako sunce, pošto je toplo, prirodno greje onoga ko sedi pod njegovim zracima, kako da Bog, koji je svet, ne osvećuje one koji besede s njim posredstvom molitve? Međutim, tako ne biva. I zbog čega? Zato što oni koji sede na suncu znaju da su iseli zbog toga da se zgreju, zbog čega se okreću tako da osjećaju njegovu toplotu. A oni koji se mole bez pažnje sami ne znaju zašto se mole i šta traže, odnosno stoje okrenuti Bogu kako ne treba. Zbog toga im Bog i ne daje ništa čak i ako bi se 100 godina tako molili. Dakle, pošto se uzaludno trude oni koji poju i tvore molitve, a da nisu napred osvećeni blagodaću Božijom, treba da odu kod učitelja ispunjenih sveštenim strahom iskusnih duhovnika i da se nauče od njih kako se treba moliti i šta treba tražiti u molitvama. A ako ne požele da se tome nauče od njih i ako se ne nauče, bilo da su i mudri ili neznalice, završit će život kao nečisti i oskrnavljeni. Bog ne sluša one koji ne znaju šta traže. Zato da ne postradamo i mi isto tako i da ne ostanemo nečisti, potrudimo se od ovoga časa da se naučimo kako se treba moliti Bogu
i šta treba tražiti od njega kako bi Bog primio molitvu našu u Hristu Isusu Gospodu našem, kojem neka je slava, čast i poklonjenje u vekove. Amin.